Poslanica Filipljanima, prva glava. Uvod. Pavle i Timotej, služitelji Hrista Isusa, svima svetima u Hristu Isusu, koji su u Filipima, s episkopima i đakonima, blagodat vam i mir od Boga Oca našega Gospoda Isusa Hrista. Zahvaljujem svom Bogu kad god vas se setim svagda u svakoj svojoj molitvi moleći se za vas s radošću zbog vašeg učešća u propovedanju evanđelja od prvoga dana do sada, uzdajući se baš u to da će onaj koji je započeo dobro delo u vama dovršiti ga do dana Hrista Isusa. A i pravo je da ovo mislim za vas, zato što vas imam u srcu, sve vas koji učestvujete sa mnom u blagodati, kako bi u mojim okovima, tako i u odbrani i utvrđivanju evanđelja. Jer Bog mi je svedok, kako čeznem za svima vama s ljubavlju Isusa Hrista. I to molim od Boga, da vaša ljubav sve više i više obiluje u spoznanju i svakom osjećaju, da možete ispitivati šta je bolje, da biste za dan Hristov bili čisti i bez spoticanja, ispunjeni plodom pravednosti koji se Hristom stiče na slavu i hvalu Božiju. Apostolov položaj i evanđelje. A hoću da znate, braćo, da je ovo što se sa mnom događa učinilo da evanđelje napreduje, tako da je sve carskoj straži i svima ostalima postalo jasno da ja nosim okove za Hrista, te većina braće u Gospodu, dobivši pouzdanje od mojih okova, sve više se usuđuje da bez straha govori reč Božju. Jedni do duše propovedaju Hrista iz zavisti i nadmetanja, a drugi od dobre volje, jedni iz ljubavi, znajući da ležim u okovima za odbranu evanđelja, a drugi objavljuju Hrista iz nečasnog častoljublja, nečistom namerom, misleći da će naneti nevolju mojim okovima. Šta onda? Samo kad se na svaki način, bilo pod izgovorom, bilo u istinu, Hristos objavljuje. I zato se radujem, a i radovaću se, jer znam da će mi ovo vašom molitvom i pomoći duha Isusa Hrista ispasti na spasenje shodno mom čvrstom očekivanju i nadanju da se ni u čemu neću postideti, nego da će se kao svagda, tako i sad, Hristos sasvim slobodno proslaviti na mom telu, bilo životom, bilo smrću. Jer Hristos je za mene život, a smrt dobitak. Ali kako živim u telu, za mene znači plodan rad, to ne znam šta ću izabrati. Mučim se s dve strane. Imam želju da umrem i da budem sa Hristom, što je kudikamo bolje, ali ostati u telu, to je potrebnije radi vas. I uzdajući se u ovo, znam da ću biti i ostati kod svih vas za vaš napredak i versku radost, da vaša hvala u Hristu Isusu bude još obilnija na meni poradi mog ponovnog dolaska među vas. Samo živite dostojno Hristova evanđelja, da bih, bilo da dođem i vidim vas, bilo da sam odsutan, čuo za vas, da čvrsto stojite u jednom duhu, da se jednodušno zajedno borite za veru i evanđelje i da se ni u čemu ne date zastrašiti od protivnika. Ovo je njima znak propasti, a vašeg spasenja, i to od Boga. Jer je vama darovano za Hrista
ne samo da u njega verujete, nego i da stradate za njega, vi imate istu borbu kakvu ste vidjeli na meni i sad čujete za mene.